Specijalno tužilaštvo podiglo optužnicu protiv bivšeg gradonačelnika Podgorice Miomira Mugoše zbog slučaja carine u kome se tereti da je glavni grad oštetio za gotovo 7 miliona eura u civilnom sektoru i opoziciji, otvaraju pitanje koliko je tužilaštvo spremno da ide do kraja u ovom postupku. Sam trenutak podizanja optužnice smatraju indikativnim. U Mansu, koji je za slučaj carine protiv Mugoše podnio krivičnu prijavu još prije 11 godina, sumnjaju da je posrijedi dogovor sa Mugošom ili procjena da je ovo pogodan politički trenutak da se procesuira neki visoki funkcioner DPS-a. Ni demokrate ne misle da je momenat procesuiranja Mugoše slučajan, dok u DF-u optužnicu nazivaju farsom, navodeći da je s Mugošom sve dogovoreno jer je on, kako tvrde, braći Đukanović poručio da će, ukoliko bude uhapšen, objelodaniti sve njihove nezakonitosti. Detalje ima Ljubica Milićević. Prije više od deceniju protiv bivšeg gradonačelnika Podgorice Miomira Mugoše, nevladina organizacija MANS podnijela je krivičnu prijavu zbog slučaja carine. Danas nemaju iluziju da podizanje optužnice u ovom trenutku nije slučajno. Da je tužilaštvo ili procijenilo da je sada najbolje politički moment, što ne bi bilo prvi put da to tužilaštvo radi, ili sa druge strane da je sa Miomirom Mugošem već postignut neki dogovor oko toga na koji način će on biti tretiran od strane tužilaštva. Da nije slučajno odabran trenutak podizanja optužnice protiv bivšeg gradonačelnika Podgorice misle i demokrate, koje su također zbog slučaja carine protiv Mugoše podnijele krivičnu prijavu prije 3 godine. Prije svega iz razloga što već čujemo iz Evropske komisije najavu da se moraju pokrenuti slučaj visoke korupcije. Također mislim da nije slučajno i zbog toga što se bliže izbori u Podgorici. Ne znamo šta se dešava u Demokratskoj partiji socijalista. Da li su oni podijeljeni po nekim klanovima? Demokrate tvrde da je glavni grad zbog nezakonitih poslova Mugoše u slučaju carine oštećen 20 miliona eura. Prema optužnici, Mugoše se tereti da je oštetio Podgoricu za 6 miliona i 700 hiljada. Za DF nema dileme da je posrijedi dogovor bivšeg gradonačelnika s nadležnima. Očigledno da se po nama radi o jednoj farsi, o jednom dogovoru, jer Miomir Mugoša nije Svetozar Marović. Prema našim saznanjima, informacijama i specijalnog tužilaštva iz vrha režima, Miomir Mugoša je poslao jasnu poruku braći Đukanović da ukoliko on bude uhapšen i ukoliko on bude u zatvoru, da će svu dokumentaciju o teškim krivičnim djelima braće Đukanović, a on je čovjek koji vrlo dobro zna i Duška Markovića, objaviti medijima. Da Mugoša ima povlašćen status, kažu naši sagovornici, vidi se i po tome što se prvi put dešava da neko ko se sumnjiči za zloupotrebu službenog položaja nije uhapšen. Očigledno da je Miomir Mugoša uspio da u komunikaciji sa Đukanovićem sebi obezbijedi povlašćen zaštićen status u ovom slučaju. Neće biti osuđujuće presude, da će se Briselu poslati poruka da evo, osim progona Demokratskog fronta, Milivoje Katnić nešto radi i sa funkcionerima Demokratske partije socijalista. Mugoša je oštetio građane Podgorice i on za to mora da odgovara. Mans zanima kvalitet optužnice. Tu se postavlja pitanje koliko je zapravo tužilaštvo iskreno u namjeri da do kraja procesuira slučaj carina, odnosno slučaj Miomira Mugoše. Mi smo masu nadamo da je tužilaštvo ipak uspjelo da napiše optužnicu koja je jača od optužnica koje su pisane, na primjer, za slučaj Safeta Kalića ili za mlađeg Šarića. Tužilaštvo ne bi smjelo sebi da priušti da u javnosti imamo još jedan cirkus, odnosno jednu predstavu za javnost, kao što smo imali u slučaju Svetozara Marovića. Miomir Mugoša je u slučaju carine jedini optuženi, a na teret mu se stavlja da je kao gradonačelnik Podgorice bez provođenja javne licitacije neposrednom pogodbom prodao gradsko građevinsko zemljište na starom aerodromu kompaniji carine vlasnika Čedomira Popovića.